Predsjednik Rusije Vladimir Putin obraća se učesnicima Međunarodnog ekonomskog foruma u Sankt Peterburgu. Ekonomija broj 1 je Kina, sa velikom prednosti u odnosu na drugo mesto, Sjedinjene Američke Države. Indija je na trećem mjestu. Ostale zemlje u Aziji i Africi sve glasnije objavljuju svoje prisustvo. Oni će, po mišljenju stručnjaka, odrediti globalnu sliku sredinom 21. veka, rekao je na početku izlaganja ruski predsjednik. On je rekao da se pojavila prava trka između zemalja za jačanje suvereniteta. Istovremeno, nedavni lideri pokušavaju na udicu ili na prevaru da zadrže ulogu hegemona, primetio je Putin, očito aludirajući na Sjedinjene Države. U tom kontekstu ruski predsjednik je rekao i da zemlje BRICS razrađuje svoju platnu infrastrukturu nezavisno od zapadne. Kako je precizirao, po liniji BRICS razrađuje se formiranje nezavisnog platnog sistema koji neće zavisiti od političkog pritiska, zloupotreba i stranog sankcionog mešanja. Naveo je da je prema oceni Svjetske banke Rusije postala četvrta ekonomija sveta po paritetu kupovne moći. Naša zemlja je ispred Japana, istakao je Putin, dodajući da tempo ekonomskog rasta Rusije prevazilazi svjetski prosek, a on se obezbeđuje pre svega iz oblasti koje se ne odnose na sirovine. Prenosi portal informer.rs.